megadom a szót Borzan képviselő asszonynak 1,5 percben. Parancsoljon! Gospođo predsjedavajuća, iskustvo je pokazalo da čak i kada imamo strategiju o ravnopravnosti spolova u Europskoj uniji su pomaci na tom polju vrlo mali. Zato je posebno zabrinjavajuća činjenica da sada uopće nemamo strategiju o ravnopravnosti spolova, a kamoli druge važne dokumente poput strategije o borbi protiv nasilja nad ženama. Čak 90% građana Europske unije smatra ovu strategiju nužnom. Komisija je njihove želje svela na radni dokument. To je pljuska svim ženama u Europskoj uniji. U državama članicama dolazi do velikih promjena. U mojoj zemlji, Hrvatskoj, u ovom trenutku traje rasprava o medicinski pomognutoj oplodnji, o zakonu o životnom partnerstvu, pravu žene na pobačaj. Jučer su mnogi građani izašli na ulice tražeći društvo solidarnosti, tolerancije i jednakosti. Europska unija mora biti primjer čuvanja vrijednosti tolerancije i jednakosti, posebice u ovim turbulentnim vremenima. Zato pozivam Komisiju da što prije donese novu strategiju o ravnopravnosti spolova i to prema smjernicama koje je usvojio Europski parlament. Očekivali bismo da u 2016. godini se neke stvari podrazumijevaju, no nažalost po pitanjima rodne ravnopravnosti nekako ispada da uvijek idemo jedan korak naprijed, dva koraka unazad. Strategija o ravnopravnosti spolova ne bi trebalo biti nešto o čemu se treba razvijati diskusija, već naša obveza. Hvala. Következő hozzászólónk Regner képviselőasszony. Képviselőasszonynak 1,5 perce van. Frau Vorsitzende. Sehr geehrter Herr Kommissar, wenn ich unterwegs bin in Österreich, dann werde ich oft gefragt, ja, was bringt mir denn die EU? Und dann kann ich loslegen. Für Frauen ist in all den